Kompanija Želbe Sulije u Pirotu posluje od 2012. godine i postala je servisni partner za održavanje guma Michelin grupi. Francuska firma Sulije zapošljava 40 ljudi u Pirotu. Otvaranje fabrike Michelin, ali i fabrike Sulije u Pirotu su priče o uspehu. Michelin je privukao i druge francuske kompanije da posluju i ulažu u Srbiju. Nadam se da će biti još radnih mesta za Piroćance u francuskim firmama. U Srbiju sam došao pre 17 godina. Moja grupacija je partner sa Michelinom već 40 godina i to je jedan od razloga zašto sam odabrao Pirot za otvaranje fabrike. Zahvaljujem se gradonačelniku Pirota Vladanu Vasiću za nesebičnu podršku prilikom otvaranja fabrike. Veliku zahvalnost dugujem i ambasadoru Francuske, ali i predstavnicima Tiger Tiresa. Ova poseta nije bila čisto protokolarna, nego smo videli dve važne investicije za Pirot. Jedna koja ima 3.500 radnika, a druga ne manje važna koja ima 35 radnika sa mogućnosti proširenja. I to je upravo naš cilj u budućnosti. Da što je moguće više tih malih fabrika koje su dobavljači Tigru, budu u Pirotu da otvore svoje fabrike i da zapošljavaju ljude. Tigar Michelin je veliki potencijal, ako pogledate da 3.500 ljudi rade, ali još više mogu da rade kao posrednici, tu je transport, ishrana, obezbeđenje, razne prateće usluge i fabrike koje obezbeđuju rezervne delove, prateći materijal, to je upravo, kao što sam rekao, naš cilj. Vrednost fabrike Želbe Sulije je oko 1.500.000 evra. Francuska želi da investira u Srbiju i da zadrži dobre odnose sa srpskim vlastima na državnom i lokalnom nivou kako bi se investicije dalje razvijale, rekao je ambasador Francuske u Srbiji Federico Mondolini.